Da li je Njemačka spremna da nadoknadi štetu koju bi poljoprivrednici u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine pretrpjeli prihvatanjem SSP-a? Saznaćemo od kolega iz Istočnog Sarajeva, odakle se javlja Sanja Vučinić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i njemački savezni ministar poljoprivrede Kristijan Schmidt razgovarali su u Istočnom Sarajevu o pomoći Njemačke za ublažavanje štete koju bi poljoprivredni proizvođači iz Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine pretrpjeli usvajanjem adaptiranog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. S obzirom na to da institucije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske imaju različite podatke o potencijalnim gubicima, Dodik i Schmidt su se saglasili da neutralna referentna kuća poput Svjetske banke prvo napravi procjenu štete, što bi, kako je rekao Dodik, stvorilo uslove da se parafira i odobri adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Stav Republike Srpske da je ispregovarani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju štetan po poljoprivrednu proizvodnju, Njemačka je ozbiljno shvatila i u Istočno Sarajevo poslala saveznog ministra. Dodik ga je upoznao sa procjenom da bi samo poljoprivredni proizvođači iz Srpske pretrpjeli štetu od 220 miliona maraka. Tu je uključen i gubitak radnih mjesta i svega onoga što ide sa tim sporazumom i naravno gubitak od 70 miliona u budžetu Republike Srpske. To su egzaktno dokazivi podaci. Predsjednik Srpske bio iznenađen podatkom koji mu je saopštio njemački ministar poljoprivrede, a koji su mu koji čas ranije servirali u Sarajevu da bi ukupni gubici po Bosnu i Hercegovinu na godišnjem nivou bili oko 60 miliona. Mi dovodimo čovjeka u poziciju za koji dolazi sa paketom ku pomoći koji može da da i mi njemu predočavamo različite podatke. Šta da vam dobro radi u toj situaciji? To govori samo o Bosni i Hercegovini, nažalost. Mi nismo uopšte znali. Ja sam za taj podatak čuo 10 minuta prije. Pa tako? 10 minuta prije ovog sastanka ja sam čuo da je njemu predočeno 60 miliona maraka. Poljoprivredni proizvođači iz Republike Srpske tek očekuju detalje dogovora sa Njemačkom o eventualnoj ošteti ako se prihvati adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju protiv kojeg su od početka bili. Znači moramo sačekat da vidimo šta će predsjednik nam dati kao adekvatno rješenje, da vidimo kolike će biti štete, da li će ta nadoknada se moći namiriti iz ponude Njemačke. Njemačka je pokazala volju da čuje šta Republika Srpska misli o adaptiranom SSP-u, ali i da deblokira izvoz mesa i mesnih prerađevina iz Bosne i Hercegovine preko Evropske unije na tržišta trećih zemalja, jer je dosadašnji način prevoza robe avionom i do 5 puta skuplji nego kamionima. U saopštenju iz kabineta Denisa Zvizdića ne precizira se šteta poljoprivrednicima u Bosni i Hercegovini, ali naglašava da je potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i dobijanje efikasnog mehanizma koordinacije najznačajniji korak BiH ka Evropskoj uniji u zadnjih 20 godina.